Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Teško je povjerovati, čak i pomisliti da su svi uhapšeni iz vrha SDA baš sami, samovoljno radili šta su radili, a da sistem, stranački lider, stranka, to nije znala. Kao što je teško zaključiti, na primjer, da li je Skaka sam pokretao neke poslove ili ih je samo realizovao. U optužnici zvaničnoj nema priče koju smo sinoć emitovali Vidikovac, ali nema ni ove priče koju mi otkrivamo večeras o kineskoj kompaniji Huawei. Da li će tužiteljstvo naknadno ubaciti ili možda već jeste, ne znamo. Ali ipak teško, gotovo nemoguće je da je Skaka sam mogao dogovarati takav posao. 50 miliona eura, 100 miliona maraka. Postoje papiri, prijave specijalnih timova, bilo je i istraga protiv gradonačelnika u ovom slučaju, svega toga mnogo brdo imaju u tužilaštvima, koji se može posmatrati i kroz političku pa i međunarodnu prizmu. Priča izgleda ok, video nadzor glavnog grada, no problem je što je taj posao trebalo da odradi kineska firma Huawei, a protiv koje je Amerika je iz milijuna razloga. Jedan od razloga je mogućnost da se preko tog sistema vrši non-stop video nadzor pa doslovce svakog čovjeka, stanovnika Sarajeva. Taj sistem naime prepoznaje lice i kineska vlada ga masovno koristi u svojim gradovima. Tako, ako neko odluči da prati bilo koga, pratit će ga do spavaće sobe, a možda i unutra. Problem više u tom sistemu je što bi se on održavao, servisirao preko Banja Luke i Beograda do Kine. Taj veliki brat, Big Brother, je ok sistem, sigurno, za sigurnost, pogotovo djece, omladine. U redu je da se nadziru kriminalci, saobraćaj, uprate pljačke, ali ko garantuje da se ne bi koristio i kao špijunski sistem? Sistem nadzora, prikupljanja informacija, na primjer o političarima, opozicionarima, novinarima, svakom kome smeta vlast, ko smeta vlastima. Dokle istraga u ovom slučaju? Da li će slučaj biti uvršten u optužnicu? Šta je do sada otkriveno? I evo, pogledajte, prvi put, šta piše u nekim važnim papirima? Kako smo i najavili, Face objavljuje tajne i ekskluzivne dokumente potpisane između Gradske uprave Sarajeva, dok je na njenom čelu bio Skaka i kineske kompanije Huawei. Prema dostupnim informacijama u Skakinoj optužnici nigdje se ne navodi afera sa kompanijom Huawei. Upravo bi ovo mogao biti vrh ledenog brijega ukoliko tužilaštvo odluči istraživati i otkriti stvarne namjere Skakine posjete Kini. No krenimo redom. Sve je počelo pozivom Huawei-a Gradskoj upravi, odnosno Skaki, da prisustvuju u Huawei Connect Summitu u Šangaju u Kini, na kojem je predstavljen sistem Smart City. Skaka je samovoljno, nagovoreno da stranačkih kolega ili vrha stranke, prihvatio poziv, te zajedno sa svojim timom otputovao u Kinu. Dva dana nakon povratka ove ekipe u Albaniju na četvrti summit gradonačelnika glavnih gradova centralne i istočne Europe i Kine, odlazi druga delegacija Sarajeva gdje je potpisuje deklaraciju sa Kinom. Skakin odlazak u Kinu, a i odlazak druge delegacije u Albaniju ne bi bili sporni da Skaka godinu ranije sa kompanijom Huawei nije potpisao memorandum o razumijevanju za projekat Pametan grad i siguran grad, u kojem se navodi sljedeće. Sarajevo prepoznaje da je Huawei vodeća kompanija koja ima kapaciteta i sredstva da ispuni početne zahtjeve za projekat sveobuhvatnog nadgledanja. Ukupna procijenjena vrijednost investicije za realizaciju takvog projekta je do maksimalnog iznosa od 50 miliona eura. U članu 2 ovog memoranduma je jasno naglašeno da Huawei i grad Sarajevo nipošto ne smiju objaviti ovaj dogovor, osim u slučaju vođenja sudskih postupaka ili na zahtjev ostalih državnih vlasti. Abdullah Skaka ovaj memorandum potpisuje 2018. godine, a 2019. godine odlazi u Kinu gdje se na summitu govori o projektu Smart City. Unaprijed dogovoreni projekat je trebao pokriće, a najbolje za to je predstava za javnost, u ovom slučaju učešće
predsjedniče Sarajeva na nekom veleefikasnom samitu reda radi. To jasno govori da se nešto ili neko krije iza paravana, osmišljavajući praćenje svega i svačega u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Projektom Smart City, kakav je pitanje za čiji interes, namjeravao grad pokriti analitičkim i biometrijskim kamerama koje prepoznaju identitet ljudi, prate osobe, automobile, tablice, saobraćaj i sva dešavanja u gradu. Ova tehnologija može pratiti na daljinu i primijetiti abnormalno ponašanje kao što je duže stajanje na jednom mjestu ili proračun broja okupljenih ljudi. Ovaj sistem narušava lične slobode i izlaže građane špijuniranju kineske vlade, te jača kineski utjecaj u našoj državi. Sistem Huawei-a je privukao dodatnu pažnju zbog optužbi da kineski zakoni zahtijevaju od kompanija da pomognu u radu Nacionalne obavještajne službe, čime se daje vlastima pristup njihovim podacima. Svi podaci koji bi se prikupili u Sarajevu išli bi u Huawei centar u Banjoj Luci, a odatle svi bi podaci i informacije bile smještene u Huawei centralu koja se nalazi u Beogradu. Što znači da bi Beograd, a potom i Kina, kontrolisali sigurnosni sistem u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Ne zaboravite da se u glavnom gradu Bosne i Hercegovine nalaze sve najbitnije državne institucije, sistemi koji održavaju i sigurnost države. OSA je morala znati za ovaj tajni dogovor. Na čelu OSA je tada bio Osman Mehmedagić, koji je očigledno šutio i štitio stranačkog kolegu, te radio protiv interesa Bosne i Hercegovine. Huawei se iste godine, kada je SKK otputovao u Kinu, našao na crnoj američkoj tehnološkoj listi. SDA stranka je ovim potezom prodala Ameriku, koja je od rata strateški partner naše države. Podsjetimo i na to da je Kina trebala raditi na projektu termobloka u Tuzli, što je od početka kreditima u koje je ušla naša država i svim ostalim dogovorima oko ovog projekta išlo u korist samo Kini. Pod velom tajni, SDA je prodala suverenitet energetike i telekomunikacija, a potom i sigurnosti Kini, koja je zahvaljujući SDA mogla povećati utjecaj kroz velike poslovne ugovore u našoj državi, a od kojih bi samo Kina i pojedinci u našoj državi imali koristi. I za kraj, da podsjetimo. U članu 2 potpisanog memoranduma je jasno naglašeno da Huawei i grad Sarajevo nipošto ne smiju javno objaviti ovaj dogovor, osim u slučaju vođenja sudskih postupaka. A možda baš ovo bude nastavak sudskog postupka protiv Skake ili početak novog postupka protiv vrha SDA. Pred sobom imate izvještaj, ja sam bježala da kažem tu riječ, koji predstavlja čisti kriminal. Od stotine hiljada maraka koje su date iz budžeta grada Sarajeva bez mišljenja pravobranioca, od uvođenja rasvjete u mjestima gdje se nalaze privatne vikendice, ljudi koji su na čelu grada, od nezakonitog zapošljavanja, od poklanjanja medicinske opreme. Ko je za to odgovoran? Je li za to odgovoran državni službenik ili je za to odgovoran onaj ko se nalazi na čelu grada?